Danas u toku je i sanacija puknuća za naselje Albanija i Parmak Mahala. U toku su radovi, mi se nadamo da će se izvršiti u toku dana sanacija puknuća, da ćemo pustiti grijanje, da nećemo imati problema oko normalne isporuke toplotne energije za navedena naselja. Naselja u kojima trenutno nije izvršena sanacija puknuća, a koji su na sistemu daljinskog grijanja, su prije svega naselje Doboj, gdje dio naselja u ulici Vatrogasna i Selma Efendije Merdanovića nemaju grijanje, tako da planiramo za navedeno naselje već od sutra da vršimo sanaciju da bi imali isporuku toplotne energije. Također, naselje Plandište je bez redovne isporuke toplotne energije. Tu je vršen određeni dio sanacije određenog dijela puknuća. U toku su sanacije preostalih puknuća i nadamo se od sutra da bi i ovo naselje imalo normalno snabdijevanje toplotnom energijom. Isto tako, dio naselja u Albaniji koji se snabdijeva toplotnom energijom iz toplotne postanice osnovne škole Mula Mustafa Baševskija, od škole pa prema naselju Albanija, također nemaju isporuku toplotne energije. Nadamo se u skorije vrijeme da će i oni dobiti normalnu isporuku toplotne energije. I na kraju, dio naselja Hrasno prema džamiji također nemaju isporuku toplotne energije. Nadamo se da ćemo i za navedeni dio kuća obezbijeti normalnu isporuku toplotne energije.